Hercegovine. Sarajevo Biznis Forum, prva međunarodna investiciona konferencija u organizaciji Bosna Bank International i Grupe Islamske banke za razvoj, počela je jutros u Sarajevu. Na forumu je oko 590 učesnika, a tokom dvodnevnog rada biće predstavljeni projekti ukupne vrijednosti oko 11,5 milijardi eura. Forumu između ostalih prisustvuju premijer Turske Recep Tayyip Erdogan, predsjednik Islamske banke za razvoj Ahmad Mohamed Ali, bivši premijer Malezije Mahathir Mohamed, ministar vanjskih poslova Turske Ahmed Davutoglu. Plenarna sjednica održana je u zgradi parlamenta Bosne i Hercegovine. Mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini mora se zadržati pod svaku cijenu, istakao je predsjednik vlade Turske Recep Tayyip Erdogan u svom obraćanju. Dodao je da je to preduslov za strana ulaganja. Posebno je naglasio da je budućnost ove zemlje u rukama mladih. Želimo vidjeti nove mlade generacije koje će voditi Bosnu i Hercegovinu u budućnosti. Želimo se obavezati da ćemo im to i osigurati, donijeti napredak u budućnosti. Također želimo promovirati saradnju, ali i mogućnosti za stvaranje poslovnog ambijenta za mlade kako bi oni živjeli i gradili ovu zemlju. Bosna i Hercegovina bogata je prirodnim resursima, ali su je potrebna strana ulaganja, stoga je veliki put pred ovom zemljom, izjavio je danas predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Haris Silajžić. Posebno je naglašen sektor energetike, gdje je iskorištenost vodenih resursa tek 36%. U ovoj oblasti prijavljeno je čak 40 projekata. Bosna i Hercegovina već izvozi energiju i mi ne krijemo našu ambiciju, našu želju da postanemo vodeća tačka u ovoj regiji jugoistočne Europe što se energetike tiče, međutim, naravno, zato su nam potrebne dodatna ulaganja. Ocijenjeno je da Bosna i Hercegovina izlazi iz ekonomske krize brže od većine zemalja Europske unije i da predstavlja jedno novo tržište za proizvodnju halal hrane. I to su milijarde dolara koje se ulaže u ovo tržište i mislim da Bosna i Hercegovina zaista predstavlja fantastičan potencijal za ulagače i ljude koji proizvode halal hranu. Halal hrana se danas sve više traži u Europi, traži se na istoku, tako da Bosna i Hercegovina može biti centar Europe za proizvodnju halal hrane. Domaći zvaničnici i organizatori foruma istakli su da bez obzira na političke nesuglasice Bosna i Hercegovina je stabilna zemlja i može se postići profit. Ono što nam je neophodno, kao što smo čuli danas ujutro, jesu bolji mehanizmi putem koji će se vladati ovom zemljom, naročito zbog toga što imamo sredstva putem kojim ćemo voditi ovu zemlju, koji nam mogu pomoći. Međutim, alatke su tu da nam pokažu da imamo priliku da se unaprijedimo. Mi u Bosni i Hercegovini imamo preko 30 komercijalnih banaka. Jedna od njih radi po islamskim pravilima, bez ikakvih restrikcija, bez ikakvih prepreka i mislim da je ovaj sektor pokazao da se može postići profit, dobit u Bosni i Hercegovini. Ja želimo ohrabriti sve vas da ulažete u ovu zemlju. Sarajevo i čitav ovaj region treba učiniti atraktivnijim za investitore i Sarajevo alocirati na mapi svjetskih poslovnih investicija i ulaganja, čime će se sasvim sigurno unaprijediti ekonomski razvoj ne samo ove države nego cijelog regiona i ojačati poslovna suradnja jugoistočne Europe i ostatka svijeta. Prva međunarodna investiciona konferencija nastavljena je u sarajevskom hotelu Holiday Inn prvim panel sesijama iz oblasti infrastrukture. Istaknuta je neophodnost izgradnje autoputeva i željezničkih trasa te predstavljen projekt izgradnje koridora 5C.